Juče i danas malo je razlika zato što je danas manja gužva nego juče. Inače je strašno velika gužva da se ne isplati autom uopće ići. Tako je, ali sad zbog čega to ne znamo, ali otprilike znamo da je to zbog ovoga sad što je uvedeno novi sistem pregleda osobni ovo ono. Mislim, pješake pregleda to nema nigdje. Svi se znamo, prolazimo tuda svaki drugi, treći dan. Ovo je pooštreno i najgluplje što može biti. Jer ovo nema nigdje, pa neće terorista proći ovdje. On će ići okolo tamo. Ovakvih gužvi nije bilo. To je katastrofa. Pa šta će sad ljudi kad krenu pa po 5 sati čekati? Koji je to turizam? Koji smo mi ljudi? Pojačavaju, znate, dva puta upućavaju ove osobe. Razumijete me? Prije je bilo, na primjer, nakon 20 sekundi sad treba više od pol minute. Pa kontrole su malo pojačane, ali... Šta znači pojačane? Pojačane, pregledi to. Pregled ovaj, vozila i tako. Pa što se tiče ovo sve ostalo isto. Dolazim iz Njemačke. Čekao sam na granici tamo, na Bregani, jedno 2,5 sata. Evo sad sam ovdje u Bosanskom Brodu, nisam dugo čekao, možda 10 minuta. Pa ranije, a kad ideš s djetetom i s kolicima, pretežno kao ajdono, sam pogleda osobnu i šta znam, pita je li imaš šta, nemaš ništa, prođeš. A sad recimo, pregledaj, pogleda u cekeru, šta znam šta imaš. Da. Bude guža i neka su nek provjerali sve. I neka su guža, nek provjerali. Ljudi se bune. O, nek se bune, šta? Nek ovi malo skinu cijene i mi nećemo ići tamo ništa. Ovdje je gajba pive 80 kuna naše, a mi plaćamo 140 kuna.